prvi avion nacionalne aviokompanije Air Srbija Airbus A319 vratio se iz Abu Dabija u Beograd, a prvi putnici su dočekani uz tradicionalnu srpsku pogaču i so. Prvenac u novoj floti Air Srbije koji je otvorio redovnu liniju Beograd-Abu Dabi tako označio zvanični početak rada nove srpske aviokompanije, sleteo je na aerodrom Nikola Tesla u Beogradu 35 minuta ranije. Avion koji je dobio ime Novak Đoković dočekan je u Beogradu redovnim hlađenjem vodenim šmrkovima. Putnik je zatim sa pogačom dočekala devojka u tradicionalnoj srpskoj nošnji. Putnici, uglavnom stranci, izjavili su nakon izlaska iz aviona da su veoma zadovoljni avionom Air Srbije, da je let bio prijatan, a osoblje ljubazno. Ako se po ovom jutru dan poznaje, avioni Air Srbije će dolaziti ne samo na vreme, nego i nešto malo ranije. Evo juče i danas svedoci smo i ispisujemo stranice nove istorije aviosaobraćaja u Srbiji. Prvi let naše nacionalne kompanije Air Srbija iz Abu Dabija, koji smo upravo dočekali, predstavlja novo, moderno lice potencijala naše zemlje u ovoj oblasti. Videli ste nasmejana lica putnika i osoblja. Naravno, bit će i mnogo veći broj letova i novih destinacija na koje će leteti naša kompanija, što predstavlja promenu i u izgledu i u suštini poslovanja. Beograd sa aerodromom Nikola Tesla jeste regionalni centar koji beleži iz godine u godinu najveći porast broja putnika i novih aviokompanija, pa želimo da i Air Srbija postigne uspeh u svom poslovanju i postanje regionalni lider kako u segmentu avioprevoza, ali i kao promoter, da tako kažem, naše države i na nebu i na zemlji. Pripala mi je izuzetna čast da budem dio posade na prvom letu Air Srbije iz Beograda za Abu Dabi i za Abu Dabija za Beograd. Juče i danas otvorena je nova stranica u istoriji srpske avijacije koja će biti ispisana entuzijazmom, profesionalnošću, visokim standardom usluga i željom da se uspije i bude najbolji. Interes Air Srbije će biti na prvom mjestu da bi se uspjelo doći do tog cilja. Želja nam je da svaki zaposleni, a i svi vi građani Srbije, budete ponosni na našu aviokompaniju. Dostojanstvo zaposlenih, poštovanje, ljubaznost prema našim gostima, moderni avioni, visoki standardi servisa i hrane, samo su neka od vrijednosti koje ćemo gajiti u Air Srbije. I prvi let za Abu Dabi na simboličan način iskazuje zahvalnost i poštivanje prema našim partnerima iz Etihada i prijateljima iz Abu Dabija, uz čiju pomoć ćemo izgraditi kompaniju za ponos svih nas i koja će vratiti želju mnogima da lete sa nama sve više i sve dalje. Prvi let Air Srbije na liniji Beograd-Abu Dabi simbolizuje poštovanje i zahvalnost prema strateškom partneru aviokompaniji Etihad Airways iz Ujedinjenih Arapskih Emirata. Prvi potpredsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić izjavio je na zvaničnom predstavljanju prvog Air Srbije aviona da je cilj da nova nacionalna aviokompanija bude najjača, najbolja i najznačajnija u regionu. Mi očekujemo da za manje od godinu dana ova kompanija postane profitabilna, da mi možemo da naplaćujemo sve što treba da naplaćujemo, sve poreze, sve takse, sve doprinose, da državi ide sve što državi pripada, jer država hoće da zarađuje, država više neće da gubi. I to je politika budućnosti, to je politika koje ne možete da pronađete zamenu.
i zato smo ponosni, srećni i zadovoljni što smo umeli da pronađemo takvog partnera koji može da nam pomogne, koji može da nas nauči, koji može da nas obuči i koji će takođe mnogo ljubavi, mnogo posvećenosti i mnogo toga dobrog da nam donese. Prvi potpredsednik vlade je poručio da će Air Srbija biti ponos svakog građanina zemlje, kao i da će se prvi put pokazati da i u državnoj svojini može da se napravi preduzeće sa uspešnim i modernim menadžmentom. Generalni direktor kompanije Air Srbija Dane Kondić napomenuo je da 26. oktobra poleće prvi avion te kompanije na liniji Beograd-Abu Dhabi, pri čemu to predstavlja važnu prekretnicu u razvoju Srbije. Pogledajte šta smo sve već postigli samo za 3 meseca. Predstavili smo novo ime Air Srbija i novi logo koji je delo Tamare Maksimović, devojka iz Srbije, sa crvenom, plavom i belom bojom naše zastave i stilizovanim državnom grbom. Osnovali smo novu flotu, što je ogroman uspeh u ovako kratkom roku. Od 26. oktobra Air Srbija je uspostavila nove letove sa svog matičnog aerodroma Nikola Tesla u Beogradu ka Abu Dhabiju, dok će letovi ka Banja Luci, Bukureštu, Ljubljani i Pragu biti realizovani do kraja ove godine. Ti novi letovi dopunjuju 29 destinacija ka kojima su već postojali letovi u okviru letnjeg rasporeda letenja za 2013. godinu. Air Srbija također planira da otvori još 7 novih trasa između januara i aprila naredne godine, pri čemu će do juna 2014. godine učestalost i kapacitet letova biti udvostručeni uz letove do destinacija u 43 zemlje sa 73.000 mesta za putnike na više od 670 letova nedeljno.